Dobroveče, želimo svim gledaocima reportera TVM. U najavi izdvajamo. 24 sata nas dijele od finalnih večeri Međunarodnog festivala Studentsko ljeto. Pristižu gosti, takmičari, članovi orkestra. U sportskoj dvorani u toku su završni tehnički poslovi kako bi festivalski orkestar spremno dočekao izvođače. Pristižu prvi takmičari. Pred 51. festivalske večeri građanima se obratio i općinski načelnik Mirsad Mahmutagić. Putevi prohodni, vremenska prognoza optimistična, idealni uslovi za posjetu Maglaju u dane festivala. U sportskoj dvorani, mjestu održavanja 51. festivalskih večeri, u toku su završni tehnički poslovi kako bi festivalski orkestar koji broji 24 muzičara mogao početi svoj dio posla. Pristižu prvi takmičari ovogodišnjeg studentskog ljeta, sutra je generalna proba pred takmičarsku noć u konkurenciji narodne muzike. Vidite binu i sve što je postavljeno i pripremljeno, to je već jučer počelo da se radi, radilo je se do kasno u noć. Danas se ostatak bine radi, odnosno dolazi ostatak rasvete razglasa. Tokom dana iz Zenice su stigle i stolice za publiku na parteru i polako se poslovi privode kraju. Scena dimenzija 12x10 biće posebno osvjetljena u dva nivoa, profesionalno ozvučenje, posebna priča. Sada je na takmičarima, mladim i neafirmisanim interpretatorima narodne i zabavne muzike da se predstave u najboljem izdanju. Podsjećamo, preko 30 izvođača iz Austrije, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Slovenije, Sjeverne Makedonije i Bosne i Hercegovine ocjenjivaće stručni i žiri akreditovanih novinara te publike u dvorani. Novina je glasanje publike putem QR koda sa ulaznice. Odmah po završetku ovogodišnje festivalske priče, dvorana se vraća u prvobitno. Naši radnici koji rade u sportskoj dvorani su bili aktivni juče prije nek što je došla sama bina. Oni su zaštitili ovaj parket, jer samim tim dogovor je takav da će oni već u subotu kada završi festival do kasno, odnosno do rano ujutru sklonjati, sređivati ovo, jer treba u nedjelju, odnosno već u ponedjeljak škole dolaze, dvorana će biti spremna. Iz sportske dvorane kažu da se raduju u punom prostoru kao što je bilo u godini iza nas i nadaju se da će se dvorana čuvati, što Maglajlijama koje dolaze u hram sporta nije strano. Da ne bi se desilo da dođe do nekih oštećenja, stolica, parketa, ali ipak ova dvorana nama treba, ona znači ogledalo naše mladosti, naših sportaša i svih kulturnih i muzičkih aktivnosti koje će se dešavati i u budućnosti. Nema studentskog ljeta ni bez festivalske publike. Organizatori ove godine očekuju punu sportsku dvoranu u koju smo vas odveli prethodnom pričom, jer se mjesecima vrijedno radilo kako bi se osjetila festivalska atmosfera i otišla lijepa priča iz Maglaja i o Maglaju. Pred 51. festivalske večeri građanima se obratio i općinski načelnik. Svakako prilika da pozovemo sve naše Maglajlije da dođu, da okrunimo rad ovog organizacijalnog odbora i svih koji su učestvovali u pripremama festivalske večeri 51. po redu studentskog ljeta, da zajedno svi uživamo dvije festivalske večeri, da budemo dobri domaćini svim gostima koji dođu u Maglaj i praktično da obilježimo Maglaj kao centar te dvije večeri muzičkih dešavanja, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u široj regiji. Maglaj je spreman? Tako je, spremni smo. Hvala vam puno. Hvala i dođite na studentsko ljeto. A evo šta su u organizacijonom odboru pripremili za sve one koji će sutra i preko sutra biti na Međunarodnom festivalu Studentsko ljeto. Kao i svake godine, mi pripremamo mnoštvo iznenađenja za naše posjetioce i time više razlog da budu dio festivalske večeri 8. i 9. septembra u Maglaju. Evo, mi brojimo sitno do festivalskih večeri i pripremili smo, kao što sam malo prije rekla, mnoštvo nagrada. Evo, konkretno na večeri zabavne muzike dodijelit ćemo tri putovanja. Dakle, dodijelit ćemo jedno putovanje u Istanbul i dva putovanja po želji posjetioca. Dakle, onaj ko bude izvučen u saradnji sa agencijom koja je naš sponsor će odabrati destinaciju
gdje želi putovati. Pored toga, naš sponsor, fizioterapeut Admir Ahmedović, također je određeni broj kupona pripremio da možemo nagraditi naše posjetioce i sa prigodnim masažama. I mnoštvo sadržaja koje neću sada trenutno da otkrivam, želim da motivišem sve građane da budu 8. i 9. septembra u sportskoj dvorani i naravno ono što obećavamo jeste da se neće pokajati i da upravo neko od njih može da ode na neku egzotičnu destinaciju upravo krajem septembra. Ja bih iskoristila priliku da još jednom pozovem sve građane Maglaja, građane Bosne i Hercegovine da 8. i 9. septembra budu u sportskoj dvorani i da budu dio festivalskih večeri studentskog ljeta 51. godinu pored. Narednom pričom kratko ćemo vratiti sjećanja na neke ranije festivale. Slučajne prolaznike smo i obradovali. E to je ljepša strana našeg posla. Inače, radiotelevizija Magla je uz festival Studentsko ljeto decenijama, pa smo i ove godine među medijskim pokroviteljima. Šta vama znači taj festival? Pa nama starijim, pogotovo koji znamo malo više o tom, znači dosta. Ali samo da bude kako treba, ako Bog da, i da nam je ko nekada bude. Da to ne bude u zatvornom prostoru, da to bude u otvorenom, ko se nekad bilo na gradini, po bašti hotela. A već u dvorani je to malo drugčije, nije to tu. A podržavam i drago mi je što se održava to Magla i to je tradicija. Ja sam bio u kulturno-umjetničkom društvu 20 godina, igrao folklor. Tad smo mi bili u organizaciji, to je bilo nešto fino. Šta lične, veće narodne zabavne muzike? Pa imam namjeru. Doće mi ćerka pa ćemo ići. Šta znate općenito iz prošlih godina? Pa nisam dugo bila, ali znam da je dobro. Eto. Nešto možda imate iz nekog svog vremena, neku priču ili kako je to izgledalo nekada? Evo, ja sam ti zaboravila to, ostavila se. Da pitaš Fetu, on bi to tebe znao reći. Vi? Naravno, tu sam do subote, imam namjeru ići. Jedva čekam. Da li se sjećate nekih prethodnih godina? Pa pomalo i moja kćerkica je učestvovala na malom ljetu. Lijepo, super. Ja sam učestvovala nekad u tom, išli smo svaki put. Posebno kad je bilo ovdje u bašti u hotelu, to je bilo tako lijepo. I šta ste radili u to vrijeme? Dolazili, gledali, tri noći je to trajalo. Jednu večer je narodna, pa zabavna, pa onda finali, pa stvarno je bilo lijepo. Sjećam se, Brina je tu pjevala, Početnik, Halbin, Slimović, Vešlić, bilo je njih još koji su to učestvovali tu i pjevali. Stvarno je bilo lijepo. I sad se, ja imam 71 godinu i sad se ja radujem tome. Da. Znate li ko su gosti ove godine? Ne znam. E sad, plavi u večeri. Ja znam, dobro, znam, zaboravim. I Danijela Ahmetović. Ja. Može jedna šolja za Može. Vas. Evo, samo za vas jedna festivalska šolja studentskog ljeta, izuzetno lijepa. Znači li vama i šta festival studentsko ljeto? Pa znači, šta ne znači. Idete li? Pa budi, javi suprka i djeca. Jeste li planirali ove godine? Pa jesmo, jesmo. Znate li ko su gosti? Pa malo sam upoznato, nisam malo sad, kako posmjenama radim. E sad, plavi je gost u večeri narodne muzike, a Danijela Ahmetović u večeri zabavne muzike. Sviđa vam se izbor? Pa sviđa, sviđa. Može li vas organizacijni odbor nagraditi sa kartama za večeri narodne muzike? Može, to ne mora. Evo, samo malo, ovo će biti karte za vas. Želimo vam prije svega lijep provod, to je za vas. Hvala vama. Svake godine idete? Idem, Bogam, svake godine. Koje vam je studentsko ljeto nekako najviše ostalo u sjećanju? Kad je moj brat pjevao Rahmete Ahmet Kitić. To je se održavalo davno, možda 1970, možda peta. Kad je bilo u hotelu na onoj podijumu gore. Eto, tad. I kad je ovaj dole i Jablanci je pjevao, kako njemu bi ime. I onaj iz Šija, njih trojica smo bili prvo, drugo i treće mjesto. Je li to bila audicija u studentsko ljeto? Studentsko ljeto. Tad je bio Šaban Šaulić, Zemina Grbić u žiriju i tako. Eto. On je odnao treće mjesto. Jeste bili ponosni? Pa naravno da jesam. Eto. Treće mjesto pjevojem, ja zavolim djevojku iz grada. Lijepo vas sjećanja vežu za studentsko ljeto. No, još ostalo mi je sjećanje, ali tam je najviše ostalo. Organizacioni odbor i televizija nagradit će vas besplatnim kartama za festival. Izvolite, ovo je za vas. Hvala vam. Hvala puno. Ove godine sam volontir na
studentskom ljetu, tako da većinom znam i historiju, a učim i ovu novu, pošto trenutno se dešavaju stvari koje se nisu dešavale od bivše Jugoslavije. Biće pregršt novinara, biće pregršt ljudi iz zemalja bivše Jugoslavije, tako da jedva čekam da sutra počnemo raditi. I radnici komunalnog javnog društva vrijedno rade ovdje na platovu ispred sportske dvorane kako bi što spremnije svi zajedno dočekali festival Studentsko ljeto. Za vas imaju i poruku. Vidimo se 8.9. u sportskoj dvorani. Jeste vi spremni za festival? Jesam, jesam. Može li vas organizacioni odbor i televizija nagraditi malo? Može. Evo za vas jedna festivalska majica. U zdravlju da je nosite. Pretpostavljamo da je vaš broj. Jeste. Hvala, živjeli. Hvala vama. Jeste li išli dosad na festival? Ma dolazila sam. Jel vam bude lijepo? Od ne mora biti bolje. Pa u Maglaju je najljepši. Hoćete li ove godine napisati? U znak zahvalnosti, evo dodijelit ćemo vam dvije besplatne karte za veće zabavne muzike. Jel može? Može. A čega se onako najčešće sjetite? Jel možda postoje neki izvođači, pa, gosti? Sjećam se pogotovo nagradnik kad je bio. Orkestar Negro iz Ljenice, kad je došao, što su neke meksikanske pjesme pjevali. Njiha se najviše sjećam. Onda se Bahudina Amirovića, Rahmetli, sjećam. Pa Hazije, Čačiće, pa Medije. To su bili izvrsni pjevači koji su predstavljali Maglaj na svoj način. Svi su oni bili u kulturno-umjetničkom društvu, Petar Dokne nekad. Svake godine Maglaj je tu, Studentsko ljeto je tu, omladina. Pa sada se ne vraćam ja u prošlost, ali i poslijeratno Studentsko ljeto je vrhunac. A sjećate li se onih prijeratnih u bašti na poligonu? Sjećam, naravno da se sjećam. I svaki Maglajlija treba da se sjeća. Hoćete li ove godine na svoj festival? Ako Bog da, naravno. Naravno sa svojim prijateljicama idem na festival. Već su karte kupljene, eto. Obzirom da ste kupili svoje karte, organizacioni odbor i televizija, onda za vas imaju jedan drugi poklon u znak trajnog sjećanja. Ova jedna šolja festivalska. Hvala puno, eto. Tako ste me obradovali. Hvala puno. A organizacioni odbor je odlučio da slučajne prolaznike ovdje u Maglaju nagradi besplatnim ulaznicama. Veče zabavne muzike je jedna karta. Evo i druga. Dobro, lijepo se provedite i vidimo se svakako u dvorani. Da vam istinu kažem, ja sam išao prvi puta kada se otvorio u Maglaju festival narodne muzike i zabavne muzike. To je nekad bilo vani, ako se sjećate, ne znam ni ja. Vani na je bilo. Na poligonu, je li tako? Da, da. Sad sam ulaznice htio da uzmem zetu i čerki, pošto su oni u Njemačkoj, pa će doći ovamo. Iz Njemačke je pravo na festival Studentsko ljeto, svaka čast. Yes. A kojih se pjevača i učesnika sjećate iz tih nekih prvih studentskih ljeta? A nisu bili pjevači, nego su amateri pjevači bili. A posebno su gosti bili od narodne muzike. I sada ne bi mogao, prošlo je 50 godina od tada, ne bi mogao sjetiti da kažem ime i prezime pivača koje je bio. A se vi rado sjećate svog festivala? A rado, uvijek se sjećam i podržajem to. Vidimo li se ovog vikenda? Da, vidimo se, idem. Vidimo se, idem na Studentsko ljeto. Očekujemo punu sportsku dvoranu u znak zahvalnosti. Evo organizacioni odbor i televizija. Za vas su obezbijedili dvije besplatne karte za veće zabavne muzike. Izvolite, ovo je za vas. Hvala. Uživajte i vidimo se. Hvala, vidimo se. Prošle godine sam bio prvi put. Jako sam se lijepo zabavio. Upoznao sam mnogo pjevača. Upoznao sam mnogo divnih ljudi, sprijateljili smo se, dan danas se čujemo, tako da nadam se da će i ove godine tako isto sklopiti neka nova prijateljstva. Za sav vaš angažman tokom godina festivala iz onog prijeratnog vremena,
Organizacioni odbor i televizija nagradit će vas sa dvije besplatne ulaznice. Vi odlučite kome ćete ih pokloniti. Imam unuku. Eto, taman, lijepo im ispričajte sve, izvolite. Hvala. I uživajte. Hvala. I da se još dugo godina viđamo i pričamo o našem Ako festivalu. Ako Bog da, hvala, zdrava i živa bio. I vi nama. I vrijeme ide na ruku svima koji planiraju na festival Studentsko ljeto. Poslušajte dugoročnu prognozu dežurnog federalnog meteorologa. Hvala za pažnju. Druga sedmica septembra nastavlja se stabilnim vremenom, uz pretežno sunčano i ugodno toplo do vruće vrijeme za ovo doba godine. Povremeno će biti i oblaka, naročito tokom noći i jutra, ali češće magle jutarnjim satima, i to ne samo u centralnim područjima, nego i na sjeveru Bosne i Hercegovine. Puhaće većinom slab sjeveroistočni i istočni vjetar, a minimalne temperature varirat će od 14 do 20 u Bosni, na jugu zemlje do 23 stepena. Najviše dnevne vrijednosti temperature bit će u rasponu od 25 do 30 u Bosni, u Hercegovini i do 35 stepeni. Početkom drugog dijela mjeseca očekuje se nestabilne vremenske prilike, uz pad temperature zraka, povećanje na oblake, izvjesna i kiša. Kiša će prvo zahvatiti sjeverna i centralna područja, a zatim će se proširiti i na ostala područja zemlje. Jutarnje temperature zraka varirat će između 8 i 13 u Bosni, u Hercegovini do 18 stepeni, a najviše dnevne temperature uglavnom u rasponu od 17 do 23 u Bosni, na jugu Hercegovine i do 25 stepeni Celzijusa. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda, Dženan Zulum. U novom bingovom katalogu pileći Parizer Polo, senzacionalnih 2.50, Krosani 7 Days 2.95, Kafa Grand 8.70, Šlag Megle 2.65, Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjeren, istočni i sjeveroistočni. Dnevna temperatura od 24 do 30, na jugu do 34 stepena. Dnevna u Maglaju iznosila je 28 stepeni. U naredna dva dana vremenska prognoza je prilično kratka, sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Sutra u jutarnjim satima po kotlinama Bosne moguća magla. Jutarnja temperatura od 12 do 18, na jugu do 23. Dnevna od 25 do 31, na jugu zemlje do 34 stepena. Biometeorološka prognoza je povoljna nakon svježije noći i ugodnijeg prije podneva. U drugom dijelu dana kod osjetljivih osoba moguće manje poteškoće, uglavnom zbog nešto izraženijeg osjeta sparine i relativno visokih temperatura. Poželjno je slojevito se odjenuti i ne pretjerivati sa aktivnostima. Zbog sanacionih radova na raskrsnici kod mjesta Rudanka usporeno se saobraća magistralnim putem Doboj, Rudanka, Johovac i regionalnim putem Razboj, Rudanka. U toku su radovi na magistralnom putu M5 u Sarajevu, zbog čega se svakim danom osim nedjelje od 7 do 16.30 saobraća usporeno jednom trakom. Sporije zbog radova tokom dana saobraća se i magistralnim putevima Bugojno-Kupres, Vitez-Nević polje, Livno-Kamensko, Semizovac-Olovo, Ripač-Dubovsko te na ulazu u Bugojno, Hadžiće i Kladanj. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja. U Bingu vikenda traje 4 dana. Brašno Majić 5.95, smrznuti grašak Marku 55, sušilo za veš 15.90. Bingo, kralj dobrih cijena.